Nogometaš Čelka nastavili su rasprodaj bodova na domaćem terenu. Ovaj put puni plijen sa bilnog polja nosi tim Krupe na Vrbasu. No iz početka se nije činilo da će do toga doći. U 23. minuti Bojan Marković je doveo Zeničane u vodstvo. U samom finišu prvog dijela utakmicu na početak vratio je Saša Kajkut, jednim od vjerovatno najljepših golova ovog kola. Konačnih 1-2 u 81. minuti iskoristivši najljepših golova ovog kola. Konačnih 1-2 u 81. minuti iskoristivši lošu reakciju odbrane Čelka postavio je Miljan Ljubenović. U narednom kolu ekipa Čelka gostuje u Doboju kod Kaknja, dok će Krupa na svom terenu ugostiti tim Viteza.